Za danas zakazan glavni pretres u Osnovnom sudu u Prijepolju u sporu koji je pokrenulo četvoro zaposlenih u našoj televiziji protiv bivšeg predsjednika opštine Dragoljuba Zindovića nije održan jer Zindović nije došao. Optužni predlog predat je Osnovnom sudu u Prijepolju pre skoro 14 meseci, ali će se na epilog slučaja, kada je Dragoljub Zindović, tada predsjednik opštine, 15. marta 2011. godine u prostorijama televizije Forum vređao i pretio zaposlenima, još čekati. Današnji glavni pretres nije održan, obzirom da se okrivljeni nije pojavio na pretresu, iako je uredno pozvan. Sud je postupio onako kako zakon nalaže, znači naložio je privođenje okrivljenog za sljedeći glavni pretres. U ovom krivičnom predmetu vode se faktički dva postupka, jedan po privatnoj tužbi za uvredu četiri radnika televizije i Forum, a drugi zbog krivičnog dela ugrožavanja sigurnosti, ali su ta dva postupka spojena u jedan i vodi se jedinstveni krivični postupak u jednom predmetu. Bez obzira na ovo odlaganje, ja se nadam da će zaposleni televizije i Forum i ja lično da ćemo dobiti tu neku satisfakciju i da će pravda biti zadovoljena, konkretno zbog ovog slučaja, a i zbog raznih drugih pritisaka na koje nailazimo inače u našem radu, i nadam se da će to možda na neki način biti nauk da sa novinarima svi treba da rade na najbolji mogući način i da ne misle da smo mi njihovi neprijatelji. Mi u stvari svi radimo u službi građana, kako novinari, tako i svi oni koji rade u javnim preduzećima, ustanovama, opštini, opštinskoj upravi. Podsjetimo, 15. marta 2011. Dragoljub Zindović, tada predsjednik opštine, nezadovoljan zbog objavljenog priloga prethodnog dana na našoj televiziji, vređao je i pretio zaposlenima u prostorijama redakcije. Dan kasnije zaposleni u televiziji Forum su prijavili slučaj policiji.